Iz budžeta opštine Stara Pazova je ove godine izdvojeno 45 miliona dinara za regresiranje troškova prevoza studenata i učenika srednjih škola. Mi smo već imali jedan konkurs koji je trajao od 26. jula do 1. novembra i taj konkurs smo zaključili, ali smo odmah bez prekida u kontinuitetu nastavili taj konkurs da traje do 1. decembra jer se pokazalo potrebnim zato što imamo dosta studenata koji nam upisuju školsku godinu tekuću u novembru mesecu. Pa tako da bi njima omogućili da koriste te regresirane prevoze, pa smo i njima produžili konkurs do prvog, a to vredi za učenike srednjih škola, jer imamo i dan danas prebace se učenike iz škole u školu, pa trebaju to i tako da smo izašli u susret našim đacima i studentima. Pravo da konkurišu na ovom konkursu odeljenja za društvene delatnosti opštine Stara Pazova imaju svi učenici i studenti sa prebivalištem na teritoriji opštine. Prevoz učenika pazovačkih srednjih škola opština regresira sa 80%, učenika i studenata koji putuju u druge gradove sa 40%. U toku je i konkurs za regresiranje troškova prevoza studenata u međumesnom saobraćaju za školsku 2017-2018. Godinu, a sredstva za ove namene 1.205.000 dinara obezbedila je autonomna pokrajina Vojvodina. Uslov za taj konkurs je da studenti upisuju prvi put godinu studija, da su na budžetu Republike Srbije, da ne koriste studentski dom, da nisu smešteni u studentskom domu i da ne koriste studentske kredite i stipendije. Ovaj konkurs je otvoren do 24. novembra, a studenti mogu da konkurišu na oba.